Poštovani gledalci, dobar prijem sa gradskog stadiona Mladost u Kruševcu. Videli ste sudiju Dejana Trivkovića, glavnog sudiju na ovoj utakmici, kako je uzeo loptu i krenuo prema centru, vodi današnje rivale, ekipu Trajala, levo u žutoj opremi i Radničkog iz Kragujevca u crvenoj. Trener Nenad Sakić morao je da izvrši samo jednu izmenu zbog četvrtog žutog kartona. Neće igrati Đurović, umesto njega Kilibar, da na golu Elesin, zatim tu su u odbrani Mić, Radmanovac, Osman Lišćević, Kilibarda, Jovanović, Gogić, Aleksić, kapiten Milošević i Ponoševac, rezerve Todorović, mladi reprezentativac, Milosavljević, Marković, Milisavljević, Joković, Musak Baba i Aleksa Petrović. Radnički igra u crvenoj opremi, na golu Lazara Ičević, zatim Slađan Mijatović, Uroš Aleksijević, kapiten Stevan Kovačević, Vladimir Ćirović, Uroš Vidović, Aleksandar Varjačić, jedan od najboljih i najiskusnijih igrača, Đorđe Maksimović, Nemanja Zdravković, Nikola Rađen i Nenad Radonjić, rezerve Vladimir Savić, Aleksandar Popović, Tomislav Todorović, Veljko Cvetković, Ognjen Ilić, Filip Milkić i Stefan Grbović. Trener Darko Milisavljević. Počela je utakmica, prohladno vreme u Kruševcu, dupli pas, centar šut, skače Aleksić, još jednom Varjačić, prilika za ekipu Radničkog i 1-0. Odbranio je Elesin. 10. minut utakmice. Radnički u Kruševcu vodi sa 1-0. Osman prema Miloševiću, ide Milošević, da li će centrirati iz prve, i korner, šutirao je Ivica Jovanović. Mić, centar šut Mića, ne stiže Osman u ruke Rajičevića. Fudbaleri Trajala postavili odbranu, kratko su ovo odigrali Kragujevčani. Kovačević, izašao je Elesin i dobro je na kraju ispalo. Kovačević šutira, da li će Milošević direktno centrirati, baš tako. Dobar skok, ima li gola? Sa linije je skinuo Aleksijević, prilika sada i novi korner. Lišćević prema Radmanovcu, dobro je ovo izveo Radmanovac, vraća prema Punoševcu, Punoševac, Ivica Jovanović, Aleksić, prilika za Trajal, dobro se snalaze Kragujevčani. Punoševcu, Kilibarda, ide Kilibarda i bolje je ovako nego baš tako. Završeno je prvo poluvreme u Kruševcu. Poštovani gledalci, Radnički vodi protiv Trajala sa 1-0 golom Rađena. Nastavljamo druženje nakon prvih 45 minuta. Radnički protiv Trajala vodi sa 1-0. U trenutka sudija Trivković označuje početak drugog poluvremena. Gogić kod lopte, brzo prema Punoševcu, dobar centar šut, Lišćević šutira sa nekih 25 metara. Traži Radmanovac Osmana, prilika sada za Trajal, Ivica Jovanović, Joković u sredini, ali dolazi lopta do igrača Radnička. Uklizao Radmanovac, okliznuo se Aleksić i kakva prilika za goste. Ide Baba, dalje Baba, Baba prema Gogiću, Mić trči, Mić vraća prema Gogiću, prilika za Trajal. Varjačić, Kovačević, nema ništa od gola. Nemanja Milisavljević, dobar centar šut.
Mić, šutira Mić, pogađa igrača Radničkog, Gogić vraća prema Milisavljeviću, ubacuje Milisavljević, novi korner, ne, ipak da, Gogić, ubacuje Gogić, interveniše odbrana Radničkog, Mić, Baba, Aleksić, Milisavljević šutira, šutira i brani golman Rejčević. Kakva prilika! I ovog trenutka, poštovani gledalci, sudija Trivković označuje kraj utakmice. Trajali je poražen u Kruševcu od ekipe Radničkog sa 1-0. Golom Rađena u 10. minutu. Eto toliko sa ove utakmice. Radost fudbalera u crvenoj opremi ekipe Radničkog, a tuga na drugoj strani, tako je to u sportu. Mi vas pozdravljamo sa gradskog stadiona u Kruševcu.